5. I'm Andrej Kuzina. Fonka Podler. Znači, redatelj i mentor. So you're the director and you're the... The film is... Znači, film je zapravo suradnja s škole i to je projekt cijele škole. Ja sam pomagao iz filmske radionice, neko iz ostali, ali cijela škola uglavnom sudjeluje u tom. The film came out as a result of a project that we did together as a school. Of course, I from the cinema club of our school helped a lot, but other students from other clubs that we have in the school also helped. So, as I said, this is a project of the entire school. U svakom slučaju, lijep i hvale vrijedan projekt poticanja i skretanja pažnje na hrvatski film koji se u Hrvatskoj ne zanemaruje što predrasudno. I uspješan, barem za sudionike. Znači, a ovaj film je vaš film za peć, on je nastao kao projekt serijske radionice, dakle to je praktički dio rekao. Da, možete malo to opisati. Okay, so the A+ film is actually, as you said, the result of the project that the entire school did, and it's very successful in diverting attention towards Croatian cinematography. Could you please tell us something about the project? Dobro, znači, projekt se sastoji od toga da mi pogledamo hrvatski film u kinu. Nakon toga dođemo u školu, napišemo kritiku i onda tjedan ili dva nakon toga redatelj dolazi kod nas, nešto kao stol, pričamo s njim i na kraju godine onda odabiramo najbolji film. Prošle godine je to bio Svećenikova djeca Vinka Brešana, a ove godine Kauboj Tomislava Mršića. Actually, the project is that we all, as a school, go to the cinema. We